U Svjetloj sedmici, 8. dan od Vaskrsa, hrišćani proslavljaju Mali Vaskrs. Ova nedjelja u liturgijskom životu ima više naziva. Tomina nedjelja, nedjelja obnovljenja, nedjelja bijela ili nedjelja nova. Vaskrsenjem Gospoda Isusa Hrista u nedjelju, svaka nedjelja smatra se Malim Vaskrsom. Ovom proslavljanju na liturgijama posebnu čar daju i horska izvođenja bogoslužbenih himni. Svjetla ili vaskršnja nedjelja smatra se kao jedan dan Vaskrsa, cijela sedmica se tretira kao jedan neprekidni dan. Zato je svakog dana bogosluženje isto kao i na Vaskrs. Vaskrs, hrišćanska Paska, najveći je praznik, dan koji se slavi kao konačna Hristova pobjeda nad smrću. Vaskrs je najbitniji praznik za nas hrišćane, jer se na tom prazniku i zasniva čitava naša vjera. Tu se pominju riječi svetog apostola Pavla koji je rekao da Hristos nije vaskrsao, uzalud bi bila vjera vaša, a propovjed naša. Horsku himnografiju, između ostalog i o vaskrsenju u Hristovom, posebno izučavaju tokom petogodišnjeg školovanja u pravoslavnim bogoslovijama. Crkveno pojanje pronosi slavu na kojoj se temelji vjera hrišćanska. Sama ta činjenica nama govori koliko je taj predmet u stvari bitan za nas, kao bogoslove, kao buduće studente, a kasnije i kao sveštenike. Od Vaskrsa do Malog Vaskrsa, Tomine nedjelje, traje veselje u čast Vaskrsenja Hristovog. Svijetle sedmice počinje liturgijski period koji traje 50 dana, od Vaskrsa do Duhova. To nije praznik koji se proslavlja jedan dan, to je praznik koji ima čitav svoj ciklus, čitave događaje koji traju. Imamo period Velike Četrdesetnice, pripremne nedjelje, pa period Velike Četvrdesetnice, Vaskrsenje Hristovo i posle toga čitav period proslavljanja sve do Duhova. Prema julijanskom kalendaru koji poštuje sa još nekim sestrinskim i Srpska pravoslavna crkva, Vaskrs se proslavlja od 4. do 8. maja. Ove godine, kao i prije 3 i 6 godina, Vaskrsenje Hristovo na isti dan proslavljala je i Rimokatolička crkva. Proslavljanje na isti dan ponovo će biti 2025. godine.